U septembru naš arhiv će biti domaćin sastanka podružnice Arhivističkog društva Srbije. Biće domaćin 28. septembra, biće domaćin arhivima iz Niša, Zaječara, Prokuplja, Vranja i Leskovca. To će biti naravno radni sastanak. Teme su interesantne, naši arhivisti ih pripremaju, a tiču se nekih aktuelnih problema iz oblasti arhivistike, sređivanja, čuvanja i zaštite arhivske građe. Tokom septembra očekuje nas i objavljivanje jedne publikacije jednog našeg zavičajnog autora koji je koristio našu arhivsku građu. Neću sada reći o kojoj publikaciji, o kakvoj publikaciji reč, ali verujte, obradovaće se mnogi naši sugrađani. Takvo je zapravo nekakvo pravilo i red da kada neko koristi, neko od zavičajnih autora koristi arhivsku građu iz našeg arhiva, arhiv se kasnije može pojaviti kao izdavač takve publikacije ako proceni da je to od važnosti za grad i šire, i u ovom slučaju to tako jeste. U oktobru Istorijski arhiv će biti jedan od nosilaca aktivnosti u obeležavanju značajnih jubileja, Pirot od Turske kasabe do modernog grada, preko Berlina i Versaja, znači pored ostalih ustanova kulture o kojima ste već čuli, galerija, muzej Ponišavlja, biblioteka. Znači u ovim aktivnostima učestvovaće Istorijski arhiv, u nekim će biti i nosilac, kao što je recimo naučni skup sa ovom temom koji će biti organizovan, i takođe Istorijski arhiv će objaviti publikaciju, odnosno zbornik radova o kojima će se govoriti i čije će teme biti predstavljene na ovom naučnom skupu, a povodom velikog jubileja. Takođe sa galerijom i muzejom Ponišavlja pripremamo izložbu za ovaj jubilej. I eto, to su neke naše aktivnosti. Do kraja godine, znači posle oktobra meseca, očekuje nas izdavanje arhivskog dnevnika, našeg godišnjaka, onog kojim obeležavamo rad u protekloj godini, i obeležavanje Dana arhiva 13. novembra, dan naše ustanove. Pretpostavljam da ćemo za to pripremiti određenu izložbu, odnosno izložbu sa određenom temom, o tome će naravno kasnije biti reči.